Duže od 2 godine Pero Kovačević, Hrvat iz Marković Polja kod Brčkog, optužen za ratni zločin protiv civilnog stanovništva, tačnije ubistvo 4 Srpkinje i špionice u opštini Srebrenik u oktobru 1994. godine, nije dostupan nadležnom sudu distrikta. Porodice ubijenih su ogorčene na postupke tužilaštva i suda u Brčkom. Uporno nastavljaju potragu za posmrtnim ostacima svojih ubijenih i nestalih, a u pravosuđu distrikta šire ruke i čekaju rezultate davno raspisane Interpolove potjernice za optuženim Kovačevićem. Hoće li pravda u ovom slučaju ostati nedostižna? Sve je dokazano je počelo ovdje 16. oktobra 1994. godine kada su 4 Srpkinje i špionice u opštini Srebrenik po ranije dogovorenoj cijeni od 4000 maraka umjesto da se spoje sa svojom porodicom na teritoriji pod kontrolom srpske vojske, netragom nestale i do danas nisu pronađene. Svoju suprugu Milku Bogdanović, rođenu 1953. Stoju Bogdanović, rođenu 1944. Komšinice Smilju Gajić, rođenu 1936. i 10 godina stariju Maru Jović i svog dvorišta u Špionici pomenutog dana ispratio je Cvijetin Bogdanović zvani Cita s bratom Maksom, koji ih je, nije osporeno ni u toku suđenja, predao Milanu Šimiću zvanom Robi i Goranu Josipoviću, pripadnicima 107. HVO brigade koji su u toku istrage privođeni kao osumnjičeni za saučesništvo, a zatim u procesu optuženom Kovačeviću bili samo svjedoci tužilaštva koje je zastupao Slavo Lakić. Niko ne spominje te ljude. Međutim, taj tužitelj koji je vodio taj postupak, on ti je tu zatajio najviše i ja vidim krivicu u njemu. One za koje ima dokaz da su prilime žene. Gdje su pisali da su prilime žene. Nije ne tereti neke druge ljude koji oni lažu da spašavaju svoju kožu. Možda su oni tamo učestvovali s njime. Ali su morali sjeti zajedno na jednu stolicu optuženičku i da se suju šporci, pa koju mjeru koji ima, koju grešku ima koji. A ne, on je uzeo svjedoke ljude koji su po meni najviše krivi. Podsjećamo, Šimić i Josipović su među 30 svjedoka u postupku, stoji u obrazloženju prvostepene presude od 28. septembra 2007. potpisane od predsjedavajućeg sudije Muhameda Avdića, često mijenjali iskaze, prvo tvrdeći, a zatim negirajući povezano s optuženim u konkretnom događaju, što je i bio osnov za oslobađajuću presudu Kovačeviću, koji se tokom suđenja po savjetu advokata Rifata Konjića iz Tuzle branio ćutanjem. Jasno i glasno se zna ko je nije pobio. Mislim, tu nema nikakve dileme, to se znade ko je, a sudija Muhamed Avdić kako je se nagodio Jadranko Grčević sa Rifatom Konjićem, ja to ne znam, oni to znaju jer su isti dan optuženoga pustili i prema tome ja samo znadem da je ovdje tražim i ovdje je ubijena. Ovdje je zločin počinjen u oktobru 2007. Tačno kad je i povedena kod da su se dogovorili. Kovačević je rođen 1974. godine u Austriji i s dvojnim državljanstvom BiH i Hrvatske živio je na 2 adrese, u Marković Polju kod Brčkog i Vinkovcima. Po zakonu o krivičnom postupku, isti dan kada je saopštena presuda, izašao iz sudnice kao slobodan čovjek, bez obzira što je tužilaštvu presudom ostavljen rok za žalbu drugostepenom sudu, te činjenicu da krivični zakon distrikta ne omogućava suđenje u odsustvu. Od tada mu se, ispostavilo se, izgubio svaki trag. To se u ozbiljnim pravosudnim sistemima ne može desiti jer oni imaju rješenja za obezbjeđivanje prisustva optuženog u toku krivičnog postupka, ocijenio je za crno na bijelo iskusni brčanski advokat Milenko Simikić. Smatram da je trebalo jednu od zakonskih mogućnosti primijeniti, a njih sem pritvora kao najrestriktivnije mjere ima čitava jedna lepeza, tako da mislim da su u konkretnom slučaju moglo pribjeći ili oduzimanju putne isprave ili recimo obavezi javljanja u određenim vremenskim periodima u policiju ili na uzimanjem određenog jemstva. Uglavnom, nekih od tih rješenja je trebalo biti primijenjeno u konkretnom slučaju i mislim da bi onda imali jednu drugu poziciju, a ne ovakvu jednu pat poziciju u kojoj postupak je u toku, a nema mogućnosti obezbijeđenja optuženog, što je praktično začarani krug za koji ne znam kako se u ovom trenutku može riješiti. S novim dokazima o počinjenom ratnom zločinu na Srpkinjama i špionice koje su, tvrde članovi porodica, ubijene zbog pljačke jer su na putu ka slobodi neke od njih ponijele srodnicima značajnu količinu zlata, dragocjenosti i novca. Tužilaštvo u Brčkom je uložilo žalbu na prvostepenu presudu koja je poništena. Apelacioni sud je zakazao i održao novi pretres na kome se optuženi, nije teško pogoditi, nije pojavio. Na pretresu pred apelacionim sudom Brčkog distrikta Bosne i Hercegovine koji je trebao da se održi
12. maja 2008. godine optuženi Pero Kovačević nije se pojavio, iako mu je poziv uredno dostavljen, a svoj izostanak nije opravdao. Zbog toga je Apelacioni sud odložio glavni pretres za dan 13. jun 2008. godine, izdao naredbu sudskoj policiji da ne idući glavni pretres optuženog prinudno dovedu. Naravno, još lakše je pogoditi. Optuženi nije doveden jer ga, obavijestila je sudska policija, nije bilo na prijavljenoj adresi u Marković polju. Zbog svega navedenog sud je donio rješenje kojim je optuženom Peri Kovačeviću odredio pritvor u trajanju od 30 dana, računajući od časa pretvaranja, i ujedno je donio naredbu o izdavanju međunarodne potjernice za optuženim. Apelacioni sud je navedenu naredbu zajedno sa rješenjem o određivanju pritvora dostavio policiji Brčkog distrikta. Potvrdili su to dokumentima i izjavom i u policiji Brčkog distrikta. Policija Brčkog distrikta je dana 24.7.2008. godine Interpolu Sarajevo dostavila prijedlog za raspisivanje međunarodne potjernice za predmetnim licem. Od strane Interpola Sarajevo policija je obavještena da su isti 14.8.2008. godine raspisali potjernicu koja je i evidentirana u evidencijama. I tako, umjesto optuženog Kovačevića i eventualnih saučesnika u zločinu, zatvoren je krug prepiski nadležnih institucija pravosudnog sistema, pa je nevjerica u konačan put do pravde sasvim razumljiva i opravdana. Ja trenutno ne vjerujem u pravdu, ovu jakošnju. Evo, dok Amerikanci tu pletu prste oko toga. To su ljudi koji su okupatori, koji su ubice ljudi svuda po svijetu i oni podržavaju te zločine. Evo činjenica svuda za su Srbima sudi. Zločine je Bože bilo na svakom narodu. Porodice ubijenih i nestalih Srpkinja i špionice su i dalje ogorčene, naročito na ponašanje pravosudnih organa Brčkog distrikta i kažu neće odustati od potrage za pravdom i od kostiju svojih najmilijih. Ja se pitam da li šta ovo pravosuđe radi da bi se pronašle te kosti, već je 17. godina, 16 puni u oktobru od kad su nestale. A sve je poznato ovom sudu i ja ću pred ovaj sud dolaziti. Oni su nadležni da mi kažu, a neka pitaju dalje ko za njih zna. Ali ja znam da znade ovaj sud i ovdje ću uvijek dolaziti, paliti svijeću i ovdje ću i tražiti i ovdje su ponovo pobijene. Ja sam samo vidjela moju sestru da je ponovo ubijena ovdje u oktobru 2007. Među njima je bila i moja svekrva Jović Mara, 26. godište, za koju ni danas dan ne znamo, nismo je pronašli. Naša porodica i dalje neće odustati, tražit ćemo je. Sudstvo je odradilo što je odradilo, mi smo ogorčeni na sudstvo. Sud sam tražio preko svih vlasti, preko radijona, preko televizora, preko ljudi, niti nisam našao. Preko njiva sve sam njih obigruo da nije tako, pa nema to. Ne odustajete? Nikad ne odustajem. Grozdov ima pitanja koja se nakon ove kratke retrospektive jedne, usuđujemo se kazati, sudske farse, koja je po mišljenju dobrog dijela stručne i građanske javnosti vođena tendenciozno i režirano, vrlo moguće i s utjecajem političkih krugova moći, dodat ćemo na kraju i ovo. Iz pouzdanog izvora smo saznali da se ime Pere Kovačevića ne nalazi na spiskovima traženih od strane Interpola na graničnim prelazima u BiH. Nezvanično, on radi u Dugom Selu kod Zagreba i sprema se za definitivno preseljenje u zemlju rođenja, Austriju. Također nezvanično, iz policijske uprave Hrvatske u Zagrebu policija distrikta je obaviještena da, ukoliko Kovačević i bude priveden, ima pravo na suđenje u ovoj zemlji jer, podsjećamo, ima njeno državljanstvo. Uz to, tvrde brčanski advokati, priča o eventualnom izručenju na osnovu međudržavnog sporazuma BiH Hrvatska ne dotiče slučaj Kovačević. Poslije svega, makoliko bila gorka, istina o slučaju pljačke i ubistva 4 nedužne Srpkinje i špionice 1994. godine ostaće, po svemu sudeći, u arhivama kao zaboravljeni slučaj, dosije X na naš način ili teret na savjesti svih koji su je sahranili mimo reda, pravde i običaja.